Predsjednik Biden promovira svoj plan za američka radna mjesta u visini od 2,7 biliona dolara, što je prvi na listi ambicioznih prijedloga koji će biti predmet rasprave u Američkom kongresu u narednim sedmicama. Masivni prijedlog zakona koji bi bio namjenjen obnovi američkih puteva i mostova, pojačanju internet veza i obezbiđenju čiste pitke vode već nailazi na kritike republikanaca. Jasno je da on vjeruje da može oporezivati, trošiti i regulirati našu zemlju ka prosperitetu. To je bitka koja će se ovog mjeseca voditi na Capitol Hillu. Mislim da će pitanja kao prijedlog zakona o policijskoj reformi, kontroli oružja i imigraciji vjerovatno biti potisnuta u stranu za sada jer će fokus biti na planu pomoći za američki obitelji i infrastrukturu jer oni znaju da dosta toga mogu postići sa ta dva ogromna prijedloga zakona. Ali Biden je uputio izazov zakonodavcima da ponovo razmotre policijsku reformu, s obzirom da sličan prijedlog nije uspio proći u Senatu prošlog ljeta uslijed prosvjeda zbog smrti Georgia Floyda. Moramo se ujediniti i ponovo izgraditi povjerenje između policije i stanovnika koje ona služi. Dajte da to odradimo sljedećeg mjeseca do prve godišnjice Floydove smrti. Demokrate su također početkom godine predstavile veliki prijedlog o reformi imigracijonog sistema koji će vjerovatno biti odobren samo u manjim dijelovima s obzirom na političke izazove. Years, Više od 30 godina političari pričaju o imigracijskoj reformi, a još uvijek nismo ništa uradili. Vrijeme je da se to ispravi. Šta je glavna prepreka svim tim prijedlozima? senatsko pravilo o potrebnih najmanje 60 glasova kako bi išta bilo odobreno čime se praktički blokiraju svi osim onih prijedloga koji imaju uveliko dvostranačku podršku. Oni su zaista ograničeni tim pravilom, ali na kraju je pitanje da li imaju dovoljno glasova u vlastitoj stranci kako bi to izmijenili i odobrili neke od prijedloga. Ovo ljeto će biti najbolja prilika za Bajdena i demokrate da odobre svoje prijedloge prije nego se pažnja na Capitol Hillu okrene kao odobravanju vladinog budžeta, a nakon toga izborima sredinom predsjedničkog mandata sljedeće godine.